Pozdrav svima, ja sam Matilda Poljak-Šušak, po struci sam logoped i evo imala sam priliku ugostiti vas u svom privatnom logopedskom kabinetu koji se nalazi tu na domak Zagreba, na području grada Sveta Nedelja u Novakima. Mnogima sam od vas poznata jer sam sudjelovala na jednom od druženja koje organizira udruga Fokus Mame Mamama. Pa sam i ovom prilikom zamoljena da se obratim s obzirom na specifično vrijeme u kojem se nalazimo. Znači, tad sam govorila o majčinstvu, o ulozi majke u današnjem društvu, a sada imamo jednu posebnost, a to je doba ove endemije, odnosno pandemije koronavirusa, koja je svima nama donijela nekakav stres. Kod nekima je veći, nekima jako velika, nekima manji. Ono što je još pojačalo cjelokupnu tu tešku situaciju, to je situacija koju smo mi u gradu Zagrebu i široj okolici doživjeli sa potresom. Kad sam zadnji put govorila u okviru udruge, govorila sam o ulozi majke, odnosno o majčinstvu, pa bih se i sad osvrnula s obzirom na ovo specifično vrijeme, kakva je uloga majke, kakva je uloga roditelja i kako funkcioniraju naše obitelji. Čini mi se da su nas u početku sve te mjere koje su nam stavljene pred nas radi naše zaštite, one su nam stvorile dosta problema, ali mnoge obitelji su iskoristile tu situaciju kako bi se zbližile, kako bi se više međusobno družile. Tako da su mnogi roditelji više vremena provodili sa svojom djecom, a po mojim iskustvima, po onome što imam kao povratne informacije o djeci s kojom radim, to je djeci jako dobro došlo, a i vidim da su neki roditelji puno smireniji. Ipak donijelo je to i nekakvih teških situacija. Neki roditelji su nažalost se našli u situaciji da ostaju bez posla ili da su im značajno smanjena primanja i tako dalje. Ipak u svakom zlu nađe se i nešto dobro, a mudri uvijek znaju iskoristiti onu dobru stranu toga. Vi znate, tad sam vam rekla, ja sam tad isključivo radila kao školski logoped, u međuvremenu sam otvorila i svoju privatnu praksu. Ja sam vam tad pričala i o ulozi logopeda u školi i danas bi se malo osvrnula na to jer danas imamo posebnu situaciju u hrvatskim osnovnim srednjim školama, odnosno i visokim učilištima. Djeca su danas doma, ne dolaze u školu, nastava se provodi online, što je veliki zahtjev i za djecu i za njihove roditelje. Moja uloga konkretno u mojoj školi u kojoj radim Ante Kovačić kao stručni suradnik logoped je da nadzirem rad u učionicama petih razreda s posebnim osvrtom na one učenike kojima je to teže, zahtjevnije, koji imaju teškoće i kad se radi o redovnoj školi. Nadalje, kao stručni suradnik sam isto tako na raspolaganju svim kolegama i svim roditeljima, odnosno djeci koji imaju bilo kakve teškoće, bilo da im pomognem savjetom, konkretno radom, pomoći u radu ili ponekad čini mi se sasvim dovoljno nekakvom toplom riječju da se smire. Sami učitelji, mi stručni suradnici, mi smo djelomično pripremljeni za ovaj rad, za online nastavu. Djeca su bila jako malo spremna, zato pogotovo djeca niže školske dobi koja još nisu vješta sa informatičkim alatima. Tako da je veliki izazov danas od doma svladavati sve ono gradivo koje se svladava u školi i još pri tome izrađivati zadaće kako bi se u konačnici postiglo znanje i ostvario određen obrazovni uspjeh. Tako da posebno razumijevanje pokazujem roditeljima, osobito roditeljima koji imaju više djece, gdje nemamo svi dovoljno tih laptopa, računala, tableta da bi mogli usporedo raditi, niti su toliko internetske veze stabilne da bi se taj rad mogao ostvarivati kući, pa će nas i ova nemila situacija ipak uvježbati u nekim novim vještinama. Malo je apsurdno što smo svih ovih godina govorili kako djecu trebamo odmaknuti od ekrana, jer oni imaju i štetan utjecaj na njihov rast i razvoj, a sad smo ih nekako baš primorali da budu pred ekranima, pa vjerujem da je to za mnoge roditelje izazov i jedna vrlo zbunjujuća situacija. Sad ću se malo osvrnuti na ovaj moj rad u privatnoj logopedskoj praksi. To je rad gdje se ostvaruje uglavnom neposredno, jedan na jedan.
sa djecom od najranije dobi. Znači već od godinu dana su djeca ta koja su potrebita ponekad pomoći logopeda, bilo kroz savjetovanje, stimulaciju i slično, pa do onih već odraslih članova našeg društva koji imaju bilo kakvih neuroloških problema ili posljedice nakon moždanog udara ili nekakve karcinome ili traume kod kojih se radi o narušenoj komunikaciji, odnosno o narušenom govoru i jeziku, i oni isto tako trebaju pomoć logopeda. U ovom razdoblju ta mogućnost rada nije bila dozvoljena. Znači nije se mogao ostvariti taj neposredan fizički kontakt. Nakon 2 tjedna dok sam se malo prilagodila na tu novu nastalu situaciju i kad sam doznala informacije od našeg glavnog kriznog stožera da je to nešto što bi se moglo produljiti i do lipnja, odlučila sam se mojim klijentima ponuditi mogućnost online rada. Bilo putem ove popularne Zoom meeting aplikacije, bilo putem Skype-a ili putem WhatsApp-a, Vibera, kako već kome odgovara i što tko od njih ima na raspolaganju. Veliki broj njih mi se javio zato što su, da tako to kažem, možda malo nezgodno obezglavljeni jer su se našli doma i djeca su do tad išla na razne aktivnosti, u vrtiće, u škole, ovisno o njihovoj dobi, a sad su samo doma i malo im je dosadno. Ispali su iz neke svoje rutine, tako da su mnogi vrlo rado dočekali taj kontakt koji smo ostvarivali jedan put tjedno, pa sam im putem maila slala ove zadatke, pa smo se malo i preko tih ekrana igrali, što je djeci jako odgovaralo. Na sreću, ovaj tjedan su se već moje mnoge kolege koje rade u privatnoj praksi vratile tom neposrednom radu, naravno uz sve mjere koje se moraju provoditi u smislu dezinfekcije prostora, ruku, zaštite lica i slično. Naravno, cijeli sustav zdravstva se vratio u rad, pa tako i moje kolege logopedi u sustavu zdravstva. Pa kako sljedeći tjedan se planira da se bar djelomično vrate djeca u predškolske ustanove i u škole, u niže razrede osnovnih škola, pa sam ja predvidjela vratiti se ipak to u neposrednom radu za onaj dio klijenata koji na to pristaje, dok neki i dalje žele da se rad odvija online putem, jer možda se radi o djeci koja su nježnijeg zdravlja, koja imaju nekakvih drugih teškoća, pa se ne bi htjeli izlagati nikakvom riziku. Ono što mogu reći da u mojoj privatnoj praksi, znači bavim se s djecom od, kao što sam već rekla, od najranije dobi preko predškolske dobi, djecom koju pripremamo za školu, pa djeca školske dobi, a onda kasnije u odrasloj dobi isto tako postoje određeni poremećaj koji perzistiraju dalje, koji nisu samo karakteristični za razdoblje djetinjstva, tako da je i tu potreban ponekad logopedski rad i logopedski pristup. Trudim se da u svom prostoru osiguram što topliju obiteljsku i opuštenu atmosferu za djecu. Ne držim se strogo vremena koje je zadano. Većina djece dolazi na pol sata ili 45 minuta, ali oni ostaju nešto dulje jer se uvijek nešto žele poigrati, možda se žele s nekim drugim djetetom podružiti, tako da sam tu jako fleksibilna, jer mislim da ukoliko se dijete osjeća opušteno, da će onda puno lakše prevladavati svoje teškoće i puno brže napredovati. Zajedno sa mnom tu prema potrebi surađuje i kolegica Nikolina Skledar, koja je radni terapeut, koja je specijalist terapeut senzorne integracije, kako terapeut, tako i dijagnostičar. Potom prema potrebi tu su mi na raspolaganju moja kolegica Marina Andričić, koja je rehabilitator. Povremeno se tu dolaze i studenti koji nešto žele naučiti. Prema potrebi, ukoliko je potrebna pomoć u učenju, bilo u svladavanju nekakvog stranog jezika, matematike ili bilo čega, isto tako imam kolege s kojima surađujem, s kojima se taj dogovor može ostvariti, te tako pružiti odgovarajuća pomoć. Posebno bih naglasila važnost pripreme za školu. U ovom razdoblju sam poseban naglasak stavila na taj rad, upravo zato što je ovo nekako taj finiš. Važno je to proljeće prije, kad se djeca testiraju, kad se provjerava njihova spremnost polaska u školu, tako da sam najviše s tom djecom i online putem radila. Te koristim ovu priliku da potaknem sve roditelje koji imaju predškolce da u svakom slučaju se potrude i pronađu ili sami malo budu kreativni
kreativni smisle ili pronađu na internetu nekakve vježbice koje će biti od koristi kad dijete dođe u školu. Osobito stavljam naglasak na predvještine koje su potrebne za usvajanje čitanja i pisanja i isto tako predvještine koje su jako važne za grafomotoričke sposobnosti. Nadalje, ono što danas izostaje u današnjem svijetu u kojem je dosta toga vezano za ekrane, uvjetno rečeno, nedostaje dovoljno te govorne komunikacije, govorno-jezične komunikacije, pa tako igrajte se sa svojom djecom, tražite da vam nešto ispričaju, da vam prepričaju, da vam opišu nekakav događaj i u svakom slučaju nemojte ih ostaviti da se sami muče, mnogima je to jako teško ispričati, budite im potpora, pomozite, postavite pokoje pitanje pod pitanje, ali ono što ja znam kao školski logoped prilikom testiranja, najveći izazov je ispred djetetu kad dođe na testiranje, ispričati neku priču ili prepričati svoj dan ili prepričati nekakav crtić. Tako, ako ste ikako u mogućnosti, to radite s njima, pokušajte to uvježbati, na taj način će dijete i kad dođe u školu i kad pročita jedan tekst, znat ga prepričati, znat prepričati nešto što je predviđeno za lektiru i sigurno će ostaviti jako dobar dojam. Jako je potrebno iskoristiti ovo vrijeme u kojem smo se našli, iako na svu sreću mjere popuštaju, ali koliko ste god u mogućnosti, svakako savjetujem da provodite vrijeme čim više jedni s drugima u nekakvom kreativnom radu, u druženju, u smijehu, u zafrkanci, društvenim igrama, a kad ste u prilici svakako idite van. Evo, ja vas zahvaljujem se ako ste me pratili i ako ste našli nešto korisno u mojim riječima, želim vam svako dobro i ostajte živi i zdravi.